Danas govorimo o problemu sa đubrevima, nedostatku i visokoj ceni i vraćanju traktora u IPARD 3 projekt. Ali prije nego što krenemo, molio bih vas da zapratite naš kanal. Hvala. Poljoprivrednici su na vrijeme skrenuli pažnju na problem sa nedostatkom i visokom cijenom đubriva. Imamo obećanje ministra Nedimovića da će đubriva biti u dovoljnoj količini. I ne samo to, već kako on kaže, da on očekuje da će i cijena istog da pada. Na problem visokih cijena inputa u poljoprivredi, ministar Nedimović je odmah reagovao sa kreditnom merom finansiranja kupovine mineralnog đubriva sa 0% kamate i grace periodom. Iste možete podići u komercijalnim bankama sa kojima ministarstvo ima potpisane ugovore. Ista mera očekuje se početkom februara za finansiranje i ostatka inputa u poljoprivredi. Ta kreditna linija je dobra za poljoprivrednike jer će moći inpute i đubrivo da plaćaju po povoljnijoj cijeni jer odmah plaćaju iste. A loša je za preprodavce i zadruge koje ostvaruju ekstra profit na finansiranju poljoprivrednika i poljoprivredne proizvodnje. Eto, nas interesuje šta vi mislite o tome. Pišite nam u komentare. Traktori. Ministar Nedimović vraća mogućnost kupovine traktora preko IPARD 3 projekata i to za traktore snage do 100 kW. Javni poziv za kupovinu traktora preko IPARD 3 projekata kreće početkom februara, a pravila i odredbe na stranici Uprave za agrarno plaćanje stoje i dalje za IPARD 2 program koji je važio od 2014. do 2020. Vjerovatno su ista pravila i za IPARD 3 kao i za IPARD 2, ali eto, sugestija Upravi za agrarno plaćanja da malo bolje povede računa o ažuriranju svoje internet prezentacije. U sljedećem videu govorit ćemo o IPARD 3 konkursima za traktore. Pa ako vas to zanima, zapratite naš kanal, koliko to do sada još uvijek niste uradili. Hvala puno, pozdrav!